Moramo znati da je odgovornost nije samo u institucijama, dakle onaj ko donosi javnu ispravu koja je lažna također ima odgovornost, kao i onaj ko ima saznanje da neko ima neko lažno uvjerenje, diplomu itd. Dakle, nije ovo samo posao ni jedne institucije, ni vlade, nego svih nas. I dakle, ja ću ponoviti, mi nemamo problem da bilo ko bilo kada provjerava za šta god postoji osnovana sumnja, dok god se to radi u skladu sa zakonom. Falsifikovanje diplome, to je falsifikovanje javne isprave, to je krivično djelo. I svako ima mogućnost da po saznanju o počinjenju određenog krivičnog djela, kako i falsifikovanje javne isprave, podnese krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu, odnosno policiji, i dalje da se ta stvar procesuje. Ne možemo govoriti o lažnim diplomama ukoliko je neko stekao diplomu na zakonit način, od strane licencirane, akreditovane ustanove sa teritorije Republike Srpske ili van teritorije Republike Srpske. Način na koji neko sticao diplomu, to je sasvim druga stvar.